Knjiga izlaska, peta glava. Mojsije pred faraonom. Faraon prezire Mojsija, a narod još više pati. Posle toga odoše Mojsije i Aron pred faraona i rekoše mu: Ovako govori Gospod, Bog Izrailjev. Pusti narod moj u pustinju da proslavi praznik u moje ime. Faraon odgovori: Ko je taj Gospod da poslušam glas njegov i pustim Izrailjce? Ne znam Gospoda, niti ću upustiti Izrailjce. Oni mu rekoše: Bog Jevreja nam se javio. Pusti da odemo 3 dana hoda u pustinju da prinesemo žrtvu Gospodu, Bogu svome, da nas ne udari kugom ili mačem. Egipatski car odgovori: Mojsije i Arone, zašto odlačite narod od posla njegovog? Idite na svoj posao. Faraon nastavi: Evo, narod se namnožio u zemlji, a vi hoćete da prekine da radi. Istog dana faraon zapovedi nadzornicima i pisarima nad narodom, govoreći: Od sada nemojte više davati narodu pleve da pravi opeke kao do sada. Neka idu sami, neka kupe plevu. Tražite od njih istu količinu opeke koju su pravili do sada. Ne smanjujte je. Oni su lenji i zato viču: Hajdemo da prinesemo žrtvu Bogu svome. Pritisnite poslom te ljude da rade, pa neće slušati lažne reči. Tada dođoše nadzornici i pisari narodni, pa rekoše narodu: Ovako kaže faraon: Neću vam više davati pleve. Idite sami i tražite je gde ima, ali posao vam neću smanjiti. Narod se raziđe po svoj zemlji egipatskoj da skuplja strnjiku umesto pleve. Nadzornici su ih gonili, govoreći: Završavajte svakog dana posao kao i dok ste dobijali plevu. Tukli su čak i pisare koje su nadzornici faraonovi postavili nad narodom i grdili ih. Zašto ni juče ni danas niste napravili opeka koliko je ranije određeno? Tada pisari sinova Izraeljevih odoše i požališe se faraonu: Zašto ovako postupaš sa slugama svojim? Tvoje sluge više ne dobijaju plevu, a ipak nam kažu: Pravite opeke. Evo čak i tuku sluge tvoje, a kriv je tvoj narod. Onim odgovori: Lenštine ste vi, lenštine, zato govorite: Hajdemo da prinesemo žrtvu Gospodu. Odlazite na posao, pleva vam se neće davati, ali traženi broj opeka morate da napravite. Tada pisari sinova Izraeljevih videše da je loše zbog naredbe. Određen broj opeka morate da napravite, ne manje. Otišavši od faraona, sretoše Mojsija i Arona, koji su ih čekali. Rekoše im: Gospod neka vas vidi i neka vam sudi što nas namrzoše faraon i njegovi dvorani. Dali ste im mač u ruke da nas pobiju. Mojsije se vrati Gospodu i reče: Gospode, zašto si navukao ovo zlo na narod? Zašto si me poslao? Otkad sam izašao pred faraona i progovorio u tvoje ime, on još gore postupa sa ovim narodom, a ti ga ne izbavljaš.